Gradonačelnik je pozvao policiju da rasvijetli slučaj postavljanja uređaja za audio snimanje u kancelariji rukovodioca prijedorske filijale Fonda zdravstvenog osiguranja Republike Srpske Dalibora Pavlovića i da po utvrđivanju počinioca javno objavi svim građanima Prijedora. Želim da osudim pojavu postavljanja uređaja za audio snimanja u kancelariji rukovodioca filijale Fonda zdravstvenog osiguranja u Prijedoru. Takve radnje su nezakonite i ja pozivam policiju grada Prijedora da se potvrdi, da rasvijetli ovaj događaj i da ga po utvrđivanju počinioca javno objavi svim građanima grada Prijedora. Gradonačelnik je rekao da je današnju preskonferenciju sazvao i zbog toga jer se u Prijedoru tokom posljednjih nekoliko dana vrše pripreme terena za asfaltiranje puteva u aerodromskom naselju, a da je presedan u tome što niko iz gradske uprave o tome nije upoznat. Nisam uspio da saznam ko je nalogodavac i ko je taj koji je financijer za izvođenje radova. Jedino što smo utvrdili to je da je izvođač su Prijedor putevi, firma iz grada Prijedora. Ako su Prijedor putevi investitori ovog posla, ja kao gradonačelnik, iako nije ispravno postupljeno, iako nisam ja i nadležni upoznati o poslovima koji se radi, želim da pozdravim Prijedore puteve, ako su oni investitor ovog korisnog posla za građane grada Prijedora, zato što su ovi poslovi sigurno u interesu svih građana koji žive na tom prostoru i svi koji putuju tim ulicama. Ja želim čak da pohvalim donatora koji finansira ove radove i molim ga da nastavi raditi i dalje dok njegov kapacitet donacije može to pomoći. Na kraju će se utvrditi ko je investitor i zahvaliti mu se, ali preduzeti mjere u skladu sa tim, ali neće se zaustavljati korisni radovi, iako bilo bi u skladu sa propisima da su nadležni upoznati sa poslovima, a ne da su se počeli raditi, a da niko u gradskoj upravi nije o tome obaviješten.